U saradnji sa prevoznicima, sa kolegama iz Srbija voza, je doneta odluka još decembra prošle godine da nema putničkih vozova kako bi se pruga pripremila za modernizaciju i radove. Početak modernizacije ove pruge, nedavno je to i naš resorni ministar najavio, se očekuje na proleće naredne godine, a to znači da praktično ni u novom redu vožnje koji stupa na snagu decembra ove godine neće biti putničkih vozova između Niša i Dimitrovgrada, samim tim i kroz Pirot, dokle god ne budu završeni radovi na modernizaciji i izgradnji pruge od Niša do Dimitrovgrada.